Novi Pazar, kao što nam je svima poznato, ima problem sa prostorom, ima problem sa urbanistički sređenim prostorom, tako da je ideja da se širi tamo gdje je to moguće u ovom trenutku, ideja da se širi tamo gdje možemo već sada da pripremimo urbanističke planove za pravilno širenje grada. Potres erozija je jedan od takvih parcela. Ispričali smo to, odnosno predočili smo to našim partnerima EU Progresu koji su našli način da finansiraju izradu projektno-tehničke dokumentacije za uređenje upravo tog prostora, tako da smo odlučili da nam finansiraju izradu glavnih projekata za osnovnu školu, obdanište, također za jedno infrastrukturno uređenje, dakle kompletna kanalizaciona elektro PTT mreža. Također ćemo planirati da napravimo tamo jednu zgradu za socijalno stanovanje koja će također biti smještena na istom prostoru. I kao peti projekat je glavni projekat dijagnostičkog centra koji bi trebao biti smješten na prostoru na parcelama sadašnjeg medicinskog centra, a koji imamo namjeru da predamo na finansiranje Turskoj razvojnoj agenciji TIKA koja bi isfinansirala takav jedan objekat, tako da bi u narednim godinama imali jedan tako veliki značajan zdravstveni centar u Novom Pazaru. Što se tiče ostalih projekata koji se rade na potresu erozija, TIKA je također zainteresovana da isfinansira osnovnu školu koju planiramo tamo da pravimo. Objekat obdanište ćemo finansirati zajedno sa Ministarstvom obrazovanja, a zgradu socijalnog stanovanja kao i projekte infrastrukture će odraditi lokalna samouprava.